U primjeru broj 8 potrebno je odrediti teme C, trougla ABC, ukoliko nam je poznato teme A, teme B i H, gde je H ortocentar tog trougla. Najpre nacrtajmo skicu. Nama je u zadatku dato teme A, teme B i ortocentar trougla. Ortocentar trougla predstavlja presek visina tog trougla. Pa tako, ortocentar trougla možemo reći da se nalazi u preseku visina visine HA i visine HB. Ono što mi treba da odredimo jeste teme C. Da bismo to učinili, najpre ćemo odrediti visinu HA kao jednačinu prave kroz dve date tačke. Visina HA prolazi kroz tačke A i H. Zatim kada odredimo visinu HA, s obzirom da znamo da je visina HA normalna na pravu A, odatle ćemo dobiti koliki je koeficijent pravca prave A i još za pravu A znamo da sadrži tačku B. Dakle, na taj način odredit ćemo pravu A. Na isti način sa druge strane, visinu HB odredit ćemo kao jednačinu prave kroz tačke B i H. Zatim kada odredimo ovu visinu, s obzirom da je ona normalna na pravu B i prava B prolazi kroz tačku A, na taj način dobit ćemo pravu B. Konačno, u preseku pravih A i B naći ćemo teme C. Dakle, najpre pronalazimo pravu HA kao jednačinu prave kroz tačke A i H. Koristeći formulu za određivanje jednačine prave kroz dve date tačke. Na ovaj način dobijamo da je jednačina prave HA y je jednako minus 6x plus 5. S obzirom da je prava A normalna na pravu HA, važit će da je koeficijent pravca prave A pomnožen koeficijentom pravca prave HA jednako minus 1. Odavde sledi da je koeficijent pravca prave A jednak 1/6. Dakle, za sada, za pravu A znamo da ima oblik y je jednako 1/6 x plus n. Zatim za pravu A znamo da će prolaziti kroz tačku B, pa tačka B mora zadovoljavati jednačinu prave A. Odatle ćemo naći n. Dakle, umjesto x i y uvrštavamo koordinate tačke B. 1 je jednako 1/6 što množi 4 plus n. Odavde će n biti jednako 1 minus 4/6. Odnosno, n je jednako 2/6, 1/3. Dakle, sada znamo da je jednačina prave A, y je jednako 1/6 x plus 1/3. Zatim dalje, kao što smo rekli, tražimo jednačinu prave HB kao jednačinu prave kroz tačke B i H. Ovde dobijamo da je jednačina prave HB y je jednako minus x plus 5. S obzirom da je B normalno na HB, važit će da je proizvod koeficijenata pravaca ove dve prave jednak minus 1. Pa kako je koeficijent pravca prave HB jednak minus 1, mi dobijamo da je koeficijent pravca prave B jednak 1. Dakle, za sada za pravu B znamo da ima oblik y je jednako 1x
plus n. I s obzirom da prava B prolazi kroz tačku A, tačka A mora zadovoljavati jednačinu prave B, odnosno možemo umjesto x i y zameniti koordinate tačke A. Tako dobijamo da je minus 1 jednako 1 plus n. Odnosno sled da je n jednako minus 2, pa prava B ima jednačinu y je jednako x minus 2. Konačno, koordinate tačke C naći ćemo u preseku pravih B i A. Presek dve prave nalazimo rešavajući sistem jednačina te dve prave. S obzirom da u obe ove jednačine sa leve strane imamo y, mi možemo izjednačiti desne strane. Pa ćemo imati da je 1/6 x plus 1/3 jednako x minus 2. Jednu jednačinu ćemo prepisati, y je jednako x minus 2, a zatim u prvoj jednačini pomnožit ćemo čitavu jednačinu sa 6 da bismo se rešili razlomka. Tako dobijamo x plus 2 jednako je 6x minus 12. I opet drugu jednačinu prepisujemo, a iz prve jednačine dobijamo da je 5x jednako 14. Odnosno, x će biti jednako 14/5. Kada to uvrstimo u drugu jednačinu, imamo da je y jednako 14/5 minus 2, odnosno y će biti jednako 4/5. Dakle, koordinate tačke C su 14/5 i 4/5. U zadatku 9 data su dva susedna temena paralelograma A i B i presečna tačka dijagonala tog paralelograma. Potrebno je odrediti dužinu visine na stranicu AB i površinu ovog paralelograma. Dakle, ukoliko skiciramo paralelogram, data su nam temena A i B i presečna tačka dijagonala ovog paralelograma. Potrebno je odrediti dužinu visine ovog paralelograma kao i njegovu površinu. Ideja je da dužinu visine odredimo kao rastojanje tačke D od prave AB. Pravu AB lako ćemo naći jer je to jednačina prave kroz dve date tačke, tačku A i tačku B. A teme D naći ćemo na taj način što znamo da se dijagonale paralelograma međusobno polove, pa je tačka S sredina duži BD. Na taj način naći ćemo i teme D. Dakle, najpre određujemo pravu AB. Koristeći obrazac za izračunavanje jednačine prave kroz dve date tačke, odredili smo pravu AB u eksplicitnom obliku. Međutim, nama ova prava treba u opštem obliku da bismo je mogli koristiti prilikom izračunavanja dužine visine. Ukoliko jednačinu pomnožimo sa 3, dobijamo da je 3y jednako minus 2x plus 19, odnosno 2x plus 3y minus 19 jednako je 0. Zatim još da pronađemo tačku D. S obzirom da je S sredina duži BD, važit će da koordinate tačke S nalazimo tako što x koordinate tačaka B i D saberemo i podelimo sa 2 i isto učinimo sa y koordinatama ovih tačaka. Dakle, yb plus yd kroz 2. Odnosno,
Tačka S ima koordinate minus 2 i 0. To će biti jednako. Zatim, s obzirom da znamo koordinate tačke B, imat ćemo 5 plus xd kroz 2 i 3 plus yd kroz 2. Odnosno, 5 plus xd kroz 2 bit će jednako minus 2, a 3 plus yd kroz 2 jednako je 0. Na ovaj način dobijamo da je 5 plus xd jednako minus 4, odnosno x koordinata tačke D jednaka je minus 9, a 3 plus yd jednako je 0, pa je y koordinata tačke D jednaka minus 3. Dakle, tačka D ima koordinate minus 9 i minus 3. Zatim, kao što je traženo u zadatku, određujemo dužinu visine HA kao rastojanje tačke D od prave AB. To će biti jednako apsolutna vrednost iznad razlomačke crte u jednačini prave AB. Umesto x i y uvrštavamo koordinate tačke D. Dakle, imat ćemo 2 puta minus 9 plus 3 puta minus 3 minus 19. Sve to kroz koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, odnosno u jednačini prave ab, a je 2, a b je 3. Odavde dobijemo da je dužina visine HA apsolutna vrednost od iznad razlomačke crte, imat ćemo minus 18 minus 9 minus 19, što je minus 46, a ispod razlomačke crte koren iz 13. Kada se rešimo apsolutne vrednosti i racionališemo ovaj izraz, dobijamo da je dužina visine 46 korena iz 13 kroz 13. Još je potrebno odrediti površinu datog paralelograma. Površinu paralelograma izračunavamo kao proizvod dužine visine i dužine stranice na koju ta visina pada. Dužinu visine imamo, još je potrebno odrediti dužinu stranice A, odnosno to predstavlja rastojanje tačke A od tačke B. Dakle, računamo rastojanje tačke A od tačke B i imat ćemo u zagradi 5 minus 2 pa na kvadrat plus u zagradi 3 minus 5 pa na kvadrat. Na ovaj način dobijamo da je dužina stranice A jednaka koren iz 13. Konačno, površina paralelograma, kao što smo rekli, je proizvod dužine stranice i dužine visine. Dakle, imat ćemo koren iz 13, što množi 46 korene iz 13 kroz 13. I ukoliko skratimo koren iz 13, koren iz 13 sa 13, dobijemo da je površina našeg paralelograma jednaka 46.